Ovih dana zahtjev za produženje pasoša prije isteka važenja sadašnjeg podnijela je Cvijana Ilić, koja već 42 godine živi i radi u Austriji, ali nije željela da uzme i austrijsko državljanstvo. Pa požurila sam 3 mjeseca ranije zato što sam čula na TV-u da od 23. marta neće biti knjižica. Smatram da je nemoguće, ali opet za svaku sigurnost. Zahtjev za produženje putne isprave podnijela i Gordana Rosić. Istekao mi je pasoš, pa sam produžila, ništa više. Imam sestru u Beču, pa da nekad mogu otići i u Srbiju, eto, ništa posebno. Glasine koje kruže već duže vrijeme da bi moglo doći do nestanka pasoških knjižica i prestanka izdavanja putnih isprava građanima BiH još uvijek nije potvrdila ni jedna zvanična institucija, pa se taj posao obavlja redovno u Centru javne bezbjednosti Prijedor, rekla je Jelena Samardžija, načelnik sektora za pravne i opšte poslove u ovom centru. Za sada uredno zaprimamo zahtjevi za izdavanje i putnih isprava u redovnoj proceduri i putnih isprava koje se izdaju po hitnom postupku. Imamo povećan broj zahtjeva, pretpostavljam da je tako u cijeloj Bosni i Hercegovini s obzirom na informaciju da bi eventualno moglo doći do zastoja i samim time je i otežana štampa, odnosno izdavanje putnih isprava, ali se još uvijek izdaju, znači u zakonom predviđenom roku. Samardžija je rekla da su troškovi izdavanja pasoša još uvijek isti, a zavise od starosne dobi lica za koje se izdaju. Do 3 godine djeca, njihove putne isprave vrijede 3 godine i koštaju 30 plus 5 maraka republičke takse. Za djecu od 3 godine do punoljetstva, znači 40 plus 5 konvertibilnih maraka, i vrijede 5 godina i za punoljetna lica vrijede 10 godina i koštaju 50 plus 5 maraka republičke takse. Bez obzira na povremenu gužvu do koje dolazi na šalteru za zaprimanje zahtjeva za izdavanje ili produženje putne isprave, još uvijek nema potrebe za produženje radnog vremena, jer i onako kompletna služba za izdavanje svih ličnih dokumenata radi u 2 smjene, od 7 do 19:30 časova, rekla je Jelena Samardžija.